velika mi je čast i zadovoljstvo predstaviti vas u ovom predivnom ambijentu Galerije Kranjčar u ime tvrtke Xiaomi i hvala svima vama koji ste došli i koji ste zapravo svojim dolaskom potvrdili važnost ovog eventa. Svi znamo zapravo da je Xiaomi sinonim za vodećeg proizvođača pametnih telefona i potrošačke elektronike. I evo, niti mjesec dana zapravo od Berlina, tako od predstavljanja nove Xiaomi 13T serije u Berlinu, nalazimo se ovdje na ovoj predivnoj izložbi izrade lepoglavske čipke. Lepoglavska čipka kao takva je hrvatski fenomen koji je uvršten na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine, a kako bi se to sve sačuvalo, ta tradicija kako bi se sačuvala i prenijela, brine se Zadruga lepoglavske čipke. Pa eto, možemo lagano krenuti. Ja kad sam pogledala i bacila oko na ove sve prekrasne fotografije, bilo mi jasno zašto je slogan upravo ove Xiaomi 13. serije remek djelo u svakom kadru. A ko će nam bolje to objasniti i reći nego fotograf koji je zapravo zaslužen za sve ove fotografije, Anto Magzan, pa mi je jako drago zapravo da ste ovdje sa nama i da možete podijeliti svoje iskustvo stvaranja ovih fotografija. Ovo je zapravo prva ovakva izložba tvoja, tako sa pametnim telefonom. Kako je bilo to iskustvo, taj cijeli proces, ako možete nam dati malo uvertiru s ove druge strane koju mi ne vidimo? Dobar dan, hvala što ste došli i hvala Xiaomi, posebno Mireli i Fini koji su mi dali povjerenje. Ovo je prvi put da sam profesionalno fotografirao sa mobitelom, s pametnim mobitelom i u stvari je bilo puno lakše nego što sam očekivao. Mislim da je ova suradnja Xiaomija i Leica fotografiranje mobitelom jako približila fotopremu koju inače koristim i zato mi nije bilo ništa više izazovno. Koristio sam dvije opcije, portretnu i pro. Portretno mi se najviše svidjelo otvor blende koji je 0,95 i onda je samo detalj oštara, sve ostalo zamućeno. Kod pro su mi se svidjeli opcije koje se veoma lako mogu manualno podešavati. Stvari bilo je lakše nego što sam mislio i jako mi se sviđa. Dobro, zaista je sjajno da današnja tehnologija toliko napreduje, da svi mi u džepu imamo taj pametni telefon i zapravo se izbrisala ta granica između nekakve profesionalne fotografske opreme i pametnog telefona. Upravo evo o toj suradnji možemo zahvaliti Xiaomija i Leica. Pa, upravo tako, jer mi fotoreporteri stalno imamo fotoaparat, torba, jedan objektiv, drugi objektiv. Nema više onih torbetina. Nema više jednom, pa gdje je torba? Sad samo mobitel, fino portretni, ako hoćete 35 mm, 50 mm, 90, malo, veoma jednostavnije, baš je bilo super. Lako je za nositi, a kako izgleda ta cijela realizacija? Sami ideje do realizacije, kako je tekao proces? Pa jako mi se svidjela ta ideja da fotografiram čipkarice, zato što je to na neki način reporterski posao koji ja jako volim. I počeli smo sa pripremama par dana ranije sa čipkaricama, koje su bile jako otvorene. I za ovakva snimanja u stvari najvažnije je naći dobro mjesto, u stvari dobru lokaciju s dobrim svjetlom. Carmen i ja smo obišli koliko? 5-6 lokacija dok nismo našli onu pravu. Imao sam opuštene super modele, odličan mobitel, sve je moralo ići glatko. U stvari na kraju je bilo najteže izabrati 13 fotografija s kojima ćemo predstaviti ovaj moment. I evo danas zapravo, baš bih htjela reći da u ovoj galeriji se susreće ta moderna tehnologija sa ovom tradicijom i zapravo cijela ta izrada lepoglavske čipke je fenomen sam za sebe. I evo Carmen Šošterić je danas ovdje s nama, predsjednica Zadruge lepoglavska čipka, pa dajte jedan spontan pljesak za našu Carmen. Vi možete reći iz prve ruke zapravo po čemu je specifična lepoglavska čipka? Pa radi se o čipki na bačiće, evo što najljepše vidite na ovoj fotografiji. Tehnika ta u lepoglavi koristi se već 600 godina i tu imamo recimo primjerak jednostavnije čipke. S time se počne kad se uči čipka, s tako jednostavnim stazicama. A ona se razlikuje od svih ostalih čipki, pogotovo čipki na batiće, po tome što ima posebne motive kojima se rade posebne tehnike izrade čipke koje se ne koriste nigdje u svijetu. A kod nas se koriste zadnjih 100 godina, jer prije je bila puno jednostavnija čipka i zbog
to je u stvari jedan od razloga zašto smo ušli na UNESCO listu nematerijalne baštine čovječanstva. Hvala vam u ime svih na svemu što činite. Vama je zapravo ovo prvi put da sudjelujete u ovakvom nekom projektu. Sad možete otvoriti dušu tu pred svima nama kako vam se sviđaju fotografije. Evo neće Anto zamjeniti, ja da... Obzirom da smo sudjelovali u tome i znamo kako je to sve izgledalo, ovo nam se jako lijepo izgleda, fino, kao da smo u nekom drugom prostoru, lijepe su boje, osvjetljenje, stvarno su prekrasne. Da, mi nekako, malo sad ne mogu malo jesi, da. Mi nekako laici vidimo sa ovaj finalan rezultat, zapravo ne znamo koliko je to truda uloženo s ove druge strane. Možete reći evo na koji način djeluje zapravo zadruga Lepoglavske čipke i koliko je teško danas u ovom modernom svijetu i vremenu u kojem živimo sačuvati tu tradiciju? Mi već kao zadruga djelujemo točno 20 godina. Teško je. Nije isto ko prije, recimo 20 godina kad smo osnovali, kad smo imali preko 100 čipkarica koje su radile. Danas je to 30-ak aktivnih. Ali već se trudimo da u vrtiću imamo čipkarsku grupu, znači djeca od 5 godine pa nadalje mogu učiti, onda u osnovnoj školi imamo čipkarsku grupu pa tamo se uče, a onda imamo te starije čipkarice koje, jer čipka se uči cijeli život. Za njih radimo neke posebne radionice, recimo jedna je u tijeku sad tih majstorskih motiva, teških, koje se stvarno uči godinama. Da, i to se vidi finalan rezultat. Evo za kraj, hvala vam puno. Carmen bih htjela zamoliti našu Mirelu Polić u ime tvrtke Xiaomi da vam se obrati. Mirela, koji je vaš Hvala puno, ja neću zapravo tu dužiti. Hvala vam svima što ste došli u ime tvrtke Xiaomi. Naša ideja s ovom izložbom je zapravo bila spojiti modernu tehnologiju i određenu povijesnu tradiciju, dakle kroz taj kadar predstaviti sve naše benefite koje kamera nosi u svojoj Xiaomi 13. seriji, koju smo inače predstavili u Berlinu 26. rujna ove godine. U Xiaomi 13. seriji dolaze dva modela, Xiaomi 13. i 13. Pro. Izložbu smo zapravo, odnosno fotografije su urađene sa Xiaomi 13. Pro uređajem i zapravo sve dugujemo kvalitetnoj opremi koju naš mobitel ima, plus naravno stručnom oku naših fotografa Ante, kojem ovom prilikom želim zahvaliti, kao i Karme, koji su oboje odradili vrhunski projekt zajedno, a vama želim zapravo da uživate, da se opustite i da se svi skupa dobro zabavimo. Eto, sigurno sam da hoćemo. Slobodno pročitajte, pogledajte ove prekrasne fotografije, osjetite tu emociju koju je Anto pokušao i uspio prenijeti na fotografije. I samo još kratak podsjetnik da ako kupite bilo koja dva uređaja iz Xiaomi 13. serije, dakle to su Xiaomi 13T ili Xiaomi 13T Pro, onda na poklon dobijete air fryer. Tako da jednim udarcem dvije muhe, nemojte propustiti tu priliku i hvala svima još jednom na dolasku. Uživajte! Puno hvala.